Prema podacima Zavoda za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, broj nezaposlenih osoba u oktobru je iznosio 99.243, što je u odnosu na septembar neznatno smanjenje za 73 osobe. Prednjače osobe sa srednjom stručnom spremom, kojih je 26.953, te KV radnici i nekvalifikovana radna snaga. Niža stručna sprema 51, VKV 49, kvalifikovanih 33.915, polukvalifikovanih 1.834 i nekvalifikovanih radnika 29.349. Sa visokom stručnom spremom nezaposlene su 6.164 osobe. I dalje prednjače ekonomisti, kojih ima 1.040, zatim pravnici 790, nakon toga socijalnih radnici, kojih ima 221 i profesor engleskog jezika 218. Iz Zavoda za zapošljavanje podsjećaju da su i dalje aktuelna dva projekta, prilika za sve i prvo radno iskustvo. Prilika za sve, znači, odnosi se na sve osobe koje se nalaze na evidenciji nezaposlenih, a prvo radno iskustvo samo za osobe koje su, znači, posle školovanja prvi put se prijavile na našu evidenciju. Prijave se podnose Federalnom zavodu za zapošljavanje. Kada je u pitanju zapošljavanje, u oktobru je 1.270 osoba dobilo posao, što u stalni radni odnos, što na određeno vrijeme. Novčanu naknadu su u skladu sa zakonom koristile 1.953 osobe, dok je zdravstveno osiguranje koristilo čak 64.410 osoba.